Zadovoljstvo mi je predstaviti realizaciju jednog vrlo važnog projekta koji smo vodili od početka prošle godine, a završili početkom ove godine, a to je realizacija u otvaranju moderne endoskopske sale bez koje se danas savremena urologija i ne može zamisliti. U ovoj sali će se raditi, pored problema koji su vezani za kalkulozu urinarnog trakta, izvodit će se sve endoskopske procedure koje su vezane za mokraćnu bešiku i za prostatu i za mokraćnu cijev, odnosno uretru. U sali, kao što vidite, postoji moderan anesteziološki stub, postoji moderan video stub sa termokauterom, sa kamerom, sa svim dodatnim akcesorijom koji je neophodan za izvođenje ovakvih procedura koje zahtijevaju stvarno jako puno tehničkih pomagala, a istovremeno i zahtijevaju da se endoskopska hirurgija ipak mora odvojiti od ostale hirurgije zbog svoje specifičnosti, kako po pitanju same sterilnosti, tako i po specifikumu opreme koji takva operaciona sala, odnosno te intervencije zahtijevaju. Danas sa zadovoljstvom želim da saopštim da je, zahvaljujući odgovornoj politici Vlade Crne Gore, još jedan segment kliničkog centra rekonstruisan i tehnološki potpuno uređen. Naime, klinika za urologiju dobila je novu operacionu salu, tako da će u buduće u svom prostoru moći mnogo kvalitetnije i efikasnije da organizuju i sprovode operativni program. I ova investicija, vrijedna 435.000 eura, koja je obezbeđena iz budžeta, dokaz je da Ministarstvo zdravlja predano radi na poboljšanju uslova za pružanje zdravstvenih usluga u svim zdravstvenim ustanovama u Crnoj Gori. Država je krenula u realizaciju projekta izgradnje novog objekta urgentnog centra Kliničkog centra Crne Gore ukupne vrijednosti preko 15 miliona eura. Rezultat zajedničkih aktivnosti u prethodnoj godini bio je i uspješno sproveden tenderski postupak za informatizaciju Kliničkog centra Crne Gore, u kome će se nakon više od 10 godina biti implementiran informacioni sistem. Realizacijom ovog projekta Crna Gora će dobiti sveobuhvatan integralni zdravstveni informacioni sistem, odnosno sve zdravstvene ustanove u državnom vlasništvu biće pokrivene informacionim sistemom. I na kraju želim da saopštim da na ovaj način Ministarstvo zdravlja, sprovodeći politiku Vlade Crne Gore, dinamičnim programom strukturnih reformi šalje jasnu poruku svim građanima Crne Gore da će, kao i do sada, odgovorno i predano raditi na stvaranju uslova za unapređenje kvaliteta života građana na svakom dijelu teritorije naše države. Zadovoljstvo mi je da konstatujem da Klinički centar Crne Gore u 2020. godini nastavlja uspješne aktivnosti. Sa ponosom možemo da konstatujemo da danas otvaramo endoskopsku salu Klinike za urologiju Kliničkog centra Crne Gore, čiji je projekat preko 400.000 eura, koji je podrazumijevao i nabavku najsavremenije opreme za ovu vrstu dijagnostičkih i terapijskih procedura, a također i opremanje same endoskopske sale. Ovo je samo nastavak uspješnog rada Klinike za urologiju. Posjetit ću vas da je tim Klinike za urologiju u protekloj godini započeo primjenu laparoskopskih metoda gornjih mokraćnih puteva. Nakon toga krenulo se u intenzivnu edukaciju, naravno sve u cilju maksimalne upotrebe ove sale, tako da danas možemo da konstatujemo da naš tim zaista uspješno radi lasersko otklanjanje kamenaca u mokraćnim putevima, a spremni su i očekujemo odmah nakon otvaranja ove sale da kreću i sa fleksibilnom uterorenoskopijom. Moram da naglasim da Klinika za urologiju Kliničkog centra Crne Gore postiže dobre rezultate, ali da od njih sa nabavkom nove opreme očekujemo još bolje rezultate. Sve to ostvaruje 7 doktora klinike, 7 specijalista Klinike za urologiju. Imaju podršku naravno i srednjeg medicinskog kadra, 18 tehničara. Oni obave preko 600 operacija tokom godine, preko 1000 malih intervencija i srednjih intervencija, tako da očekujem da te brojke u ovoj godini budu još veće.
Mogu također da konstatujem i da izrazim zadovoljstvo što će klinika za urologiju sljedeće godine, odnosno tokom ove godine, biti pojačana sa još 2 mlada doktora specijalista, tako da stvaramo uslove sa 9 specijalista urologije da napravimo još veći iskorak u radu ovog segmenta kliničkog centra. Tako da mislim da ovaj način rada, dakle stručno usavršavanje našeg kadra, nabavka nove opreme, u potpunosti se uklapa u trendove razvoja kliničkog centra i očekujemo da naša nova sala i klinika za urologiju daju značajan doprinos tom našem cilju.